بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله الله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. ثم أما بعد، Kur'an-ı Kerim je vječni Allahu tebareke ve teala govor i njegova knjiga koja sadrži mu'džizu ili najveći dokaz nadprirodni, nadnaravni istinitosti ove vjere i njenog božanskog porijekla. Knjiga koja je objavljena posljednjem Allahovom poslaniku i njegovom robu, pečatu svih poslanika Muhammedu sallallahu alaihi ve sellem, knjiga za koju je garantovao uzvišeni stvoritelj da će je čuvati i sačuvati od bilo koje vrste promjene ili iskrivljavanja, od bilo koje vrste dodavanja nečega na nju ili oduzimanja od nje. To je ova knjiga Allahova koja je pred nama, koja je ista na svim meridijanima, na svim područjima zemaljske kugle. Knjiga koju je dostavio povjerljivi Allahov izaslanik i melek Džibril a.s. odabranom Allahovom poslaniku, knjiga koju je Resulullah sallallahu alejhi ve sellem dalje vjerno i dosljedno prenio svojim čistim ashabima, svome društvu, svojim drugovima. Knjiga koju je sa listova na kojima je bila napisana sakupio i sastavio u jedan mushaf Ebu Bekr radijallahu anhu, a prepisao Osman radijallahu anhu i proširio širom tadašnjega svijeta. Ova knjiga je ustav, zakon muslimana. To je njihov šarijat i pravi put i Allahovo uže koje je čvrsto i ne prekida se, i njegova trajna uputa do kraja ovoga svijeta, i to je put ponosa i ispravnosti, put uspjeha svakoga onoga koje se prihvati u svim vremenima i mjestima. Uzvišeni stvoritelj Allah tabaraka wa ta'ala ovaj Kur'an, to jeste njegovo učenje, je učinio jednim od najvećih vidova ibadeta, Bogu ugodnih dijela, dijela sa kojima je zadovoljan naš stvoritelj subhanahu wa ta'ala, i učinio je najboljeg među nama ili najboljim među nama onoga koga
zna koga pamti i ko njemu druge poučava. Obavijestio nas je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem da kogod prouči jedan harf, jedno slovo iz Kur'ana, da mu se upisuje 10 dobrih dijela, a da onaj koga uči sa naporom ima dvostruku nagradu, a onaj koga stručno lijepo uči, on je na stepenu čistih meleka kod Allaha tebareke ve taala. I na sudnjem danu reći će se onome koji je učio Kur'an, onome koga je pamtio, koga je čuvao, koga je po njemu radio, reći će mu se toga dana: uči i peni se, uči Kur'an kao što si ga učio na dunjaluku, jer tvoje je mjesto u džennetu kod zadnjeg ajeta kojeg proučiš. Dakle, neprestano se diže i povećava njegov stepen u džennetu i njegovo je mjesto u džennetu kod zadnjeg ajeta kojega prouči. Zbog važnosti učenja i pamćenja Kur'ana, a samim tim i njegovog shvaćanja i razumijevanja, pa potom i prihvaćanja i rada po njemu, ovdje ćemo spomenuti neka osnovna pravila koja su od temeljne važnosti za hifz i pamćenje Kur'ana. Samim tim što nije uslov da bi čovjek nešto učio na pamet od Kur'ana, da ima nijet od početka da nauči cijeli Kur'an, već onoliko koliko može od Kur'ana da nauči. I što više nauči, sve je bolji, pod uslovom da se po tome vlada i pod uslovom da poznaje značenje toga. Prvo pravilo prilikom hifza, učenje na pamet Kur'ana, jeste da čovjek posjeduje ihlas, a to je iskreni nijet u ime Allaha tebareke ve taala i čistu namjeru da učenjem Kur'ana se približi svome stvoritelju tebareke ve taala, zbog toga što je to njemu jedno od najdražih i najugodnijih djela. S tim što onaj ko krene putem učenja Kur'ana na pamet ili jednog njegovog dijela, treba da bude svjestan da će Kur'an biti nekome na sudnjem danu svjedokom, a nekome protivnikom. Dakle, prvi i osnovni uslov jeste čist nijet, jer onaj ko uči da bi mu se reklo ti znaš ili ti si počašćen među ljudima, takav neće imati nagrade za učenje Kur'ana, a nesumnjivo da će samim tim zaraditi grijeh što on što upućuje, što radi ibadet koji je radi Allaha tebareke ve taala, čini ga da bi ga ljudi hvalili i da bi bio istaknut među ljudima. I zato vam je poznat hadis Rasula sallallahu alejhi ve sellem, kome on kaže: prvi kojima će se raspaliti džehennem na sudnjem danu od one trojice jeste, između ostalih, ona trojica između kojih jeste onaj koji je učio Kur'an.
Pa će mu se reći šta si radio, a on će reći učio sam Kur'an Allahu ime tebe. A odgovor će mu doći, ne, ti si učio da se kaže lijepo učiš. Učio si da budeš pohvaljen. I zato će biti bačen u džehennemsku vatru. Zato što je dijelo koje se radi u ime Allaha činio u ime ljudi. A to mu je već rečeno na dunjaluku, to jeste na ovome svijetu, već je dobio svoju nagradu time što mu je rečeno ti si dobar i ti si taj i taj. A nesumnjivo da su ljudska djela prema namjerama, kako njihova nagrada, tako i teufik, to jeste stepen uspjeha u tome dijelu ide prema nijetu. Pa ako ti je bolji i čišći nijet i ispravniji, znaj da će ti Allah tebareke ve teala u tome i pomoći. Druga vrlo važna osnova i pravilo prilikom hifza Kur'ana, učenja na pamet, jeste da prije nego što počnemo učiti nešto na pamet, da to dobro uvježbamo čitati, učiti u Kur'anu gledajući. Da to učimo po teđvidu, pridržavajući se meharidžul hurufa, to jeste ishodišta harfova. Jer nam je poznato u arapskom jeziku, ako se harf drugačije izgovori nego što on jeste, da to može u velikoj, velikoj mjeri promijeniti značenje. Dakle, paziti na ispravnost učenja prije početka pamćenja. A to ćemo postići time što ćemo proučiti dotični dio, odlomak iz Kur'ana ili suru, pred karijom, pred učačom koji poznaje pravilno učenje Kur'ana. Ili pred hafizom Kur'ana koji će ukazati na greške koje se pojavljuju prilikom učenja. Kur'an se ne uzima osim iz usta. Čitanje koristi svakako, ali samim čitanjem iz Kur'ana čovjek nije u mogućnosti pravilno, ispravno, bez greški učiti Kur'an. I velika pogreška je onih koji sami samostalno uče Kur'an bez preslušavanja pred onima koji dobro poznaju učiti Kur'an. Jer će neminovno doći do greški i neispravnog učenja. Donekle u ovome slučaju, ako nemamo onih pred kojima ćemo učiti, može nam koristiti i snimljena kaseta preko koje ćemo dobro poslušati kako se izgovara određena riječ. A poznato nam je da je ovim sistemom i ovim principom Resulullah sallallahu alejhi ve sellem preuzimao od koga? Od Džibrila Emina, od Allahovog povjerenika i zaslanika. A Džibril Emin je uzimao od koga? Direktno od uzvišenog Allaha tebareke ve teala. I danas ulema, karije, učači Kur'ana koji poznaju 7 ili 10 kirajeta, dakle stručnjaci u učenju Kur'ana, posjeduju taj sened. Koliko mi je poznato, najkraći sened ili lanac prenosilaca od Allahovog poslanika, ali sad sam, do današnjih dana jeste 28 ljudi u tom je lancu prenosilaca. 1400 godina, a 28 ljudi, dakle to je kratak sened, nedugačak. Jer u prosjeku je manji ljudski život. A ovdje je u prosjeku došlo koliko? Nekih 50 godina. A manji je prosjek ljudski života. Kada se prenosi iz generacije na generaciju. Tako taj sened doseže do Allahovog poslanika, ali sad sam, lanac prenosilaca. Do Allahovog poslanika, ali sad sam, a onda do meleka Džibrila, a onda do Allaha tabaraka wa ta'ala. I zaista je to jedno čudo veliko. Otvorite Kur'an na istoku i na zapadu, na sjeveru i jugu. Otiđite u prašumu negdje, samo nek ljudi znaju učiti ili čitati u Kur'anu.
i pitajte i proučite mi Fatihu. Svi će vam isto proučiti. I niko vam neće reći nema ovoga ajeta, ili će drugi reći ima još jedan ajet. Dakle, prenešeno tevatur predajom, to jeste predajom koju nema nikakve ni najmanje sumnje. U svakoj generaciji onoliki broj ljudi da ne može biti sumnje da je to ispravno u potpunosti. Dakle, isti taj sistem danas koristi direktnog telekcije. I ovdje ću vam reći jedno isto pravilo, vrlo važno, koje se koristilo prilikom prepisivanja Kur'ana. Vi znate, kad je objavljen Kur'an, Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem, Allah mu nije dao da zna čitati pisan. Zašto? Jednostavno da ne bi neko rekao, prepisao je odnekle ili sam je iščitavao knjige pa i tako napisao, tako da iako to niko ne može reći. Zašto? U osnovi, jer evo danas nek se ljudi sastanu, pa nek napišu kao jednu suru kuransku, kao jedno poglavlje. Nije rečeno kao najveći, kao najmanji, neka bude kao najmanji. Tri ajeta nisu mogući, ni dan danas. S tim što je još ovo veće čudo, što je objavljeno prije 1400 godina, kad ljudi nisu imali mikroskopa, kad nisu imali teleskopa, kad nisu imali mnogi, pa ni jedne od ovih današnjih sprava koje mi danas imamo. I zato Kur'an spominje ovo čudo i kaže senurima ajatina fil afaki wa fi anfusihim, pokazat ćemo im naše ajete, dokaze u svemirskim prostranstvima, a i u njima samima. Dakle, u onome što je najdalje od njih i u onome što je najbliže njima, u njima samima, pokazat ćemo im ajete naše, dokaze istinitosti. Da niko sutra nema opravdanja da kaže ja nisam znao, nisam išao u tu školu, nisam išao u medresu ili nisam sjedio pred nekim da me nauči, dao ti Allah pamet. Razumio. Dakle, isti taj sistem se danas koristi. Ashabi kada je dolazio Kur'an, ashabi su ga odmah zapisivali na onome što su imali, na palmino lišće, na kožu koja je bila štavljena i tako dalje, na kamenju. Sve su to sakupili na kraju i prepisali u jednu zbirku. Ali da se to prepiše, nije se samo uzimalo to napismeno, već su morala biti i doći dva svjedoka među ashabima, koji su posvjedočili da je Allahov poslanik sallallahu alejhi ve sellem toj suri ili tim ajetima naučio direktno iz usta. Dvojica su morali doći uz tu pismenu formu koja je postojala, koja je napisana pred Allahovim poslanikom, ali sad sam dvojica ljudi koji su došli pred tu komisiju, ko što je, ne mislim porediti, ali da vam približim to značenje, ko što je danas bila komisija, još je bila mimnija. Dakle, došli su pred komisiju i da prouče te ajete, ovi su pratili s tih listova, i da posvjedoče pod zakletvom da su to direktno čuli od Allahovog poslanika. A bilo je na desetine, na stotine drugih koji su znali to na pamet, ali tražilo se 100% bez ikakve sumnje da možemo to uzeti. Dakle, to je jedno vrlo važno pravilo prilikom tifla i učenja Kur'ana, a to je šta? Ispravnost učenja, a to se postiže učenjem pred nekim. I zato mora biti muhafil. Znate što znači muhafil? Onaj koji preslušava, onaj koji prati, kaže se u današnjem modernom jeziku, mentor, nadzornik, kontrolor, učitelj, kako god hoćete, razumijeli. Dakle, mora biti neko ko to prati i ko usmjerava to učenje. I još nešto, Allahov poslanik alejhiselam svake godine je učio pred melekom Džibrilom uz Ramazan ono što je objavljeno do te godine. Znamo, Kur'an je objavljen 23 godine. Ono što je objavljeno do te godine on bi proučio uz Ramazan pred melekom Džibrilom. I od tada je praksa da se taravih namaz klanja hatmom. S te strane što je, jer mi nemamo sada da proučimo pred melekom
Džibrilom. Ali proučimo cijeli Kur'an da svi ljudi čuju na jednome mjestu uz Ramazan i mimo ostaloga učenja Kur'ana. A u godini u kojoj je preselio Allahov poslanik alejhiselam proučio je Kur'an cijeli, to tada objavljen dva puta, što je bio nagovještaj završetka objave, kako bilježi imam el-Buhari. Treće vrlo važno i temeljno pravilo jeste da se svaki dan odredi količina kolika će se naučiti na pamet. Da se ne ide proizvoljno. Pa jedan dan dva ajeta, drugi dan pet, a treći jedan. To nije u redu. Svaki dan da se zna količina koliko se nauči. S tim što napominjem da na početku hifza ne može se puno uzeti. Uzima se par ajeta ili sahifa, jedna stranica dnevno, dok se to utvrdi. I to je zaista jedno isto tako čudo i Allahova blagodat, da učenjem Kur'ana razvija se memorija. S tim što ćete vidjeti na početku, ko postigne sahifu da dobro nauči na dan, to je uspjeh. To čim pred kraj, tri ko od šale bez napora nauči u toku dana. Stranite na pamet. Dakle, razvijate memorija, kako neće Allahov govor kad liježe u mozak, u te ćelije, kako je Allah dao, da se ti sjetiš tih ajeta, preko 6000 ajeta. Preko 600 stranica u Kur'anu. Da to sve dođe na svoje mjesto i kad upitaš onoga kako treba pamti Kur'an, kad mu otvoriš i počinješ mu stranicu, on će ti reći to je u tome džuzu, to je na toj stranici, ili mu počinješ ajet, on ti kaže on se tu i tu nalazi. Dakle, jedna cijela enciklopedija, arhiva koja je smještena u glavu, osobito ako se tome pridoda značenje Kur'ana, onda je to nurun ala nur, svjetlo na svjetlo. Kad znaš, govori se ovdje o Musa, alejhiselam, a ovdje se dopunjava to kazivanje na drugom mjestu, a ovdje se govori o ome, dakle onome ko poznaje Kur'an i njegova značenja, jednostavno da sjede pred svijet i da kazuje, da vadi iz tih arhiva, da probire šta će reći i šta će ljudima protumačiti, a to je zaista velika Allahova tebareke ve taala blagodat. Isto tako napomena da prilikom učenja Kur'ana, kada se uči Kur'an, da se nauči na pamet. Pogrešno je da se brzo izgovara, da se prelazi preko propisa teđvida, da se ne drži do njih. Zašto? Jer ćemo takvu osobu kad nauči određeni broj ajeta ili suru, naći ćemo je kad počne na glas učiti ili sporije učiti, da ne može, pometa se. Što nije naučila onim glasom, onom brzinom, onim tempom, nije naučila tako učiti. Promijenila i ne može. Mijenja se. Tako da onaj ko čvrsto i temeljito jako pamti Kur'an, takav osjeti kad je pogriješio. Da mu niko ne kaže. Zašto? Jer je mozak tako naučio, Allah je tako dao. Uči određenim tempom. Čim dođe do poremećaja toga, on osjeti, znak mu dolazi u glavi. Dakle, učio je na određeni način. Nije mijenjao učenje od vremena kad je učio na pamet i od vremena kad je savlada. Jednim tempom je učio. Zato Kur'an kaže, uretil Kur'an etartira. Uči Kur'an polako, smireno, po teđvidu i tako dalje. Zašto? Jer on lakše liježe, lakše se prihvata kada se smireno i lijepo uči. I same hadise Resula s.a.v. na to ukazuju, od kojih je i hadis, men lem yetaghanna bil Qur'ani fa laysa minna. Nama ne pripada onaj ko ne uči Kur'an, dakle onaj ko se ne bavi
ko se ne pozabavi lijepim učenjem Kur'ana. Dakle, ne uči ga bilo kako samo da prouči, nego lijepo da liježe u srce, u dušu i u mozak. Četvrto vrlo važno pravilo jeste da se ne prelazi na novo učenje, na nove ajete ili na novu suru dok se staro dobro ne utvrdi i ne učvrsti. Jer će onda biti na polovici ni naprijed ni nazad. Ako staro nije učvrstio, a novo pred njim. Dakle, tu mnogi staju i tu mnogi su u nedoumici. Hoće što više, što prije, misleći da će se ono staro sleći samo i tako novo uče, a staro nisu utvrdili, tako da ni novo ni staro nije onako kako bi trebalo da bude. Dakle, ne prelazi da nauči novo dok staro ne utvrdi. Tu je vrlo važno pravilo jedno, a to je da ono što se naveče nauči da se izutra slegne. To je zaista čudno. Učiš naveče, teško ide, što se kaže, zapinje. Izutra, ko voda. Kako to? Allah dao, mi kažemo u našoj terminologiji da se slegne. Mozak se odmori, ono što je u sebe upio mozak, dođe na svoje mjesto, poreda se svoje ćelije i izutra skroz drugačije. I zato onaj ko želi da utvrdi nešto, uči to na večer da bi mu se sleglo preko noći. I to Kur'an kaže. Ja ayyuhal muzammil qum al-layla illa qalila nisfa wa anqus minhu qalila aw zid alayhi wa rattil al-Qur'ana tartila. Inna sanulqi alayka qawlan thaqila inna nashi'at al-layli yashad wa tawaqum qila. Dakle, mi ćemo ti objaviti težak govor, Allahov govor. Zaista to je čudo jedno. S tim što je tako težak da ga niko ne može imitirati, a tako lahak da ga svako razumi. Dakle, sastavio u sebi dvije suprotnosti, ali u stvari jedna drugu nadopunjuje. Težak da ga niko ne može oponašati, a lahak za shvatanje da ga svak može razumjeti. Da ne bi neko mogao imati monopol nad njim. Da kaže, ovo što vam ja kažem, to je ispravno. I mene samo slušajte. Samo vi vas ih platite. Dakle, ne, nego je svakome on dostupan da niko nema mogućnosti da manipuliše njime. Allah tako kaže, gotovo je. Kako to postići? Da čovjek uči Kur'an, neko se posvetio hifzu određenog dijela Kur'ana, da ga uči kada god nađe slobodnog prostora i vremena. Prije svega u namazu. Griješe oni koji su skratili svoje namaze samo na određene sure. Val asr i na tajna. Kul ja, kul huvallahu. Tako da on već zna kad prouči vele balin, neku će od ovih kraćih, lakših sura proučit, ni to misli šta je. Ni to, i zna kad je završi automatski, on ide dole. Ne mijenja sura, to je greška. Zašto? Jer takav je sveo svoj namaz na formu. Tako da i klanja nikakva osjećaja nema. Ne osjeti taj namaz kod sebe. Vrlo je važno da čovjek mijenja ajete koje uči. Sad prouči ove ajete, sad ove, da učvršuje prilikom namaza, pred namaz, poslije namaza, kad čeka nešto, otvori odmah mali, imaš mushaf kod sebe, otvori odmah, ne kažemo mali Kur'an, pa nema malo Kur'ana, svaki Kur'an je veliki. Ali kad kažemo mali mushaf, to znači knjiga u kojoj je sakupljen Kur'an. Dakle, mali ima mushaf kod sebe ili džuzove, odmah otvori i druži se s time. Dakle, stalno ponavljajući, stalno se s tim družeći i učvršćujući taj hifz. Isto tako, od vrlo važnih pravila, to je peto pravilo, da čovjek drži do učenja u jednome Kur'anu, da ne mijenja Kur'an. I mi zovemo te Kur'ane Kur'an po sahifi, gdje neće jedan ajet preći na drugu stranicu, nego se stranica završava sa ajetom. Zašto? Jer čovjek kad pamti i gleda u Kur'an,
upamti gdje se nalazi koji ajet. Uzme, mi to kažemo, uzme sliku sa hifete. Tačno da zna gdje se ona nalazi. I vi dođite bilo kojem hafizu, koji već naučio Kur'an, i otvorite Kur'an koji nije toga redoslijeda, jednostavno nije mu drago da uči u tome. Što? Jer mu mijenja onu sliku koju je on već naučio i koja je poznata, koja je već uslikana u njegovom mozgu. To je Allah tako dao. 600 stranica, ti svaku sajifu vidiš gdje se ona nalazi, kao da gledaš u nju. Kako to? Mozak je još među nama ljudima nedefinisan. Allah je to dao. Jedina knjiga koja se od korica do korica pamti na pamet. Mala djeca je pamti. I zato na mjestima gdje su pokušali izmijeniti neke ajete, promijeniti ili jedan dio u ajetu, otkrili su to zdesko u Kairu. Dijete jedno uzelo učiti, kaže, evo, kaže, vidi, nema, donese oci svome, kaže, vidi, kaže, nije ispravno, kaže. Dijete malo, ne treba nam komisija, ne treba neko posebno. Dijete malo otkrilo i onda su kasnije oni vidjeli da je to izdanje bilo zaista podvaljeno, postavljeno, da bi se jednostavno neki ajeti stolili, a drugo ubacili, tako da je dijete otkrilo, dijete primijetilo. Tako da to je jasno da je to Allahovo davanje njegov čudo. Dakle, da se uči iz jednoga Kur'ana ili iz Kur'ana koji su sa sahife. Dakle, nije redoslijed ajeta promijenjen, nego tačno po onome kako je napisano, dakle, da se završava sahifa ili stranica, da završava ajetom, a ne da se prelazi na drugu stranicu. Vrlo važno pravilo, isto tako, i to je 600 pravilo za hifz Kur'ana, jeste, šta mislite koji? Razumijevanje toga što učiš. Lakše ćeš naučiti na pamet kad pročitaš barem u prijevodu značenja. Ali još tefsir ako pročitaš, Allahu ekber, onda posebno. Dakle, kad znaš o čemu se govori, ako znaš arapski jezik, onda je to kudikamo bolje. Dakle, poznavanje značenja onoga što se uči olakšava da se to na pamet nauči. S tim što ovdje napominjem, da se ne smije to uzeti kao opšte generalno pravilo. Zašto? Jer neko će proučiti 2-3 puta sahifu i reći ja sam je naučio. I jest je on naučio, ali je nije što kažemo utvrdio. Nije je utvrdio. Tako da se on osjeti, oslanja na ta značenja. I ako ne prati značenje, skrenut će ili pogriješit će. Dakle, to olakšava hifz, pomaže u pamćenju, ali to nije ono na što se oslanja. Dakle, vidjet ćete ga da će nekada uzeti ili stati u sumnju, je li fe ili je ve, je li summe ili je nešto drugo. Dakle, oslanja se na to značenje, a treba se oslanjati na hifz. Što znači, kad to shvatiš šta znači, onda to utvrdi dobro, tako da možeš učiti i kad si svjestan i kad nisi svjestan značenja toga. Dakle, i kad si prisutan razumom i kad nisi prisutan. Sljedeće pravilo, to je 7. pravilo, da ne prijeđe na novu suru ili novi dio dok ne poveže ovaj dio koji već je krenuo da uči na pamet. Dakle, dok ne poveže početak i kraj. Da ne bude taj hifz i to učenje na pamet ispresjecano, djelimično. Naučio dva ajeta, pa je prešao na druga dva ajeta, pa onda na treća dva ajeta i tako dalje, a nije ih povezao. Pravilo je kad učiš, naučiš dva ajeta, ili ajeta, ili dva, ili tri, ili manje, ili više, pa onda sljedeća, pa se onda vratiš prva dva, tri, pa druga dva, tri, i tako ide. Povezuješ, uklapaš, što kažemo, ili sastavljaš taj hifz, da bi se to na neki način učvrstilo u hifzu. 8. vrlo važno pravilo jeste da se koristi princip preslušavanja. Da ne shvatiš da si naučio dok te neko ne presluša. I taj neko treba prije svega omogućnost da bude hafiz. Taj koji već zna na pamet to. Ili onaj ko gleda u Kur'an.
I zato i hafiz kad preslušava drugoga, on gleda u Kur'an. Zašto? Da je to 100% bilo bez ikakve sumnje, jer dotični koji uči može proučiti na takav način da te stavi u sumnju, stane gdje se ne staje ili pređe gdje se ne prelazi u ajetu, izbuni onoga koji već to zna na pamet i onda ga ne može prati potom. Zato se u preslušavanju ne oslanja na hifz, nego na gledanje u Kur'an. Ako je dotičnješ hafiz, to je još bolje. Dakle, preslušavanje naučeno i onda znaš da si to prešao i onda ideš dalje. Samim tim što će se tom prilikom opet utvrditi eventualne greške. Iako je dotični prije početka učenja hifza, prije početka učenja na pamet, proučio pred tim koji ga nadzire i kontroliše, pred muhafizom, proučio već te ajete gledajući da znamo da je da ispravno uči. Nakon što nauči, opet to uči pred njim, ali sada na pamet, da bi mu opet neke eventualne greške ispravio. Jer činjenica je jedna, ako se na početku krivo nauči, vrlo je teško kasnije ispraviti. Vi uzmite ovaj list jedan, koji je ispravan ovako, pravila, i uzmite, presavite ga ovako, dobro, presavite ga. I sada uzmete i vratite ga ponovo, da bude ispravan. Je li on kao što je bio? Ne može biti. Kasnije, kad god dođete na to mjesto, nema one glatkoći, nema one ravnine kako bi trebalo da bude. Uvijek se na neki način, što bi se reklo, pali lampica. Dolazi ti upozorenje, nešto tu ima. Drugim riječima, zakrpljena ti je tu. I zato je to vrlo važno pravilo u iđazu kuranskom, u kuranskim čudima, muđizama. Što je Kur'an objavljen u periodu 23 godine. I u ovim i onim uslovima, i noću, i danju, i na putu, i kod kuće kad je Allah poslanik bio, i u bitkama, i u raznim prilikama. Nigdje nećete naći to sašivanje, došivanje, što bi se reklo. Nigdje nećete naći to, ovo se odvaja od ovog pa se uklapa, vidi se to da je na neki način povezan, u osnovi nije povezan. Toga nema. Sve kao jedna cjelina, nigdje nema presjeka da se vidi da je ovo uklopljeno u ovo. To je zaista čudo jedno ko poznaje arapski jezik. Nigdje ti preloma nemaš, ni u značenjima, ni u učenju, ni u porukama, ni u samom izgovoru. Zaista kao jedna cjelina koja je neprekidna voda koja teče, koju nema prestanka. To je zaista jedno čudo u Kur'anu i o tome inša možemo drugom prilikom. Dakle, jednostavno preslušavanje pred onim ko zna, da bi se izbjegle opet eventualne greške i da bi se potvrdilo da je dotično naučeno. Deve je to vrlo važno pravilo u ovome, da čovjek ponavlja ono što je naučio, da ne zapušta. Jer hadisi Rasula s.a.v. upućuju, kao što je u Buhari i Muslimu, والذي نفسي بيده تكم اونغا اوچيو روتي مويا دوش له هو اشد تفلتا قران لاكش ازميچه از روكو من الابل في عقلها od deva koje su zavezane. To je zaista čudo što se tiče tih deva. Prvo, ne čuješ je. Drugo, tako ona stručno polako se zna izvući iz onih uzda koje su zavezane za nešto, da ona ne bi pobjegla, da ne bi otišla. I tako se izvuć, otić, da njen vlasnik uopšte ne primijeti nikad. Dok se okrene, nema je. I zato se ovdje primjer navodi devam. I ono što nas upućuje na stvaranje ovih Allahovi mahlukat i njegovih stvorenja, da je u stvari deva povezana sa džinim. I od toga je i pravilo da se uzima abdest nakon jedenja devinog mesa i da se ne klanja na mjestima gdje borave deve, dok se može klanjati na mjestima gdje borave ovce. Od toga jeste kad ide negdje da se uopšte ne čuje. Tako korača, tako ide tiho,
Da, ko džin, ne primijetiš je uopšte. Samo se izgubio te. Ovdje se dakle taj primjer navodi. Lakše izmiče, lakše bježi ono što je naučeno iz Kur'ana nego što izmakne deva. Dok se okriješ nema ga. Ako čovjek to zapusti. I kazuje se koliko je to značno, koliko nije. Allah najbolje zna da je jedan koji je naučio Kur'an i zna pamet. Toliko ga bio zapustio. Kad su ga pitali, dobro ti si nekad hafiz bio, šta ti znaš iz Kur'ana? Pa kaže, meni ostalo, kaže, u pamćenju, samo kaže, rabbi jesir. Ne uzubila. Pa Allah je da insana strah ufati. Da mu se koža naježi. Zar to može tako biti? Da Allah sađu. Kaže, ostalo mu samo rabbi jesir. Pa nije to iz Kur'ana. Da Allah sađu. Dakle, zapustio u potpunosti i Allah ne da da njegov, upamte ovo vrlo dobro, ne da da njegov govor bude ponižen. Allah ti ga ne daje nazva. Ako ti misli za toga, neće ti ga dati. Ako učiš radi nečega drugo. I drugo, ako ti ga naučio pa ga zapostaviš, Allah će ti ga uzeti. Allah će ti ga uzeti. Zašto? Jer ovo je časni Allahov govor. On ne da da bude bilo gdje i bilo u čemu. To je vrlo važno pravilo. Dakle, da se stalno ponavlja i od toga je princip da hafiz Kur'ana ponavlja džuz ili više na dan. Džuz ili više na dan. Ne manje, dakle. Džuz ili više na dan. Tako da ne prođe 60 dana, a da hatmu ne završi cijeli Kur'an, da ne prouči najmanje u 40 dana. A s druge strane Allahov poslanik sam je zabranio da se uči Kur'an u periodu manjem od 3 dana. Što znači najviše što čovjek može proučiti jeste 10 džuzova dnevno. A ono što nam se spominje da su neki pobožnjaci učili Kur'an u jednome danu ili u jednoj noći, to je izuzetak u posebnim prilikama, u Lejletul Kadru, u zadnjih 10 noći i tako dalje. Hadis govori načelno da čovjek ne uzme pravilo da ga uči u periodu manjem od 3 dana. Doći mu posebnim prilikama nema smetnje da čovjek i prouči i više ako će se držati adaba učenja Kur'ana, principa i propisa koji su vezani za Kur'an. Ovdje ćemo još spomenuti dva vrlo važna pravila, iako ima još toga, ali izgleda da je vrijeme pred sudnji dan, pa ne možemo nikako da stignemo ono što hoćemo, natječemo se sa vremenom praktično, ali eto, koliko se mogne, ako se ne mogne sve, do sljedeći neće se većina ostaviti. Dakle, koliko se mogne, mi ćemo reći inšallah. Još dva pravila u ovome pogledu, a to je 10. pravilo, da se posebna pažnja obrati mutešabihatima. A šta je to? Mutešabihati, to su sličnosti u Kur'anu. U Kur'anu ima preko 6000 ajeta. Od tih 6000 ajeta, ulema kaže, oko 2000 ajeta su mutešabi. Imaju u sebi određene sličnosti, koje ako čovjek ne obrati pažnju na njih, neminovno kad dođe do njih skrenuće kao raskrsnica. I mi znamo kad preslušavamo nekoga, znamo gdje će skrenuti, što bismo rekli. Znamo gdje će pogriješiti. To je čudo jedno. Zašto? Jer došao je na tu tačku, ako ne obrati pažnju, ode na drugu stranu, ode na drugi ajet, na drugu suru. Sličnosti te. Isto tako, u ovome pogledu će nam puno koristiti muhafiz, onaj koji nadzire učenje Kur'ana, koji će svome učeniku prije nego što počne sa hifzom reći obrati pažnju ovdje. Ovdje je skretanje, ovdje je mutešak, ovdje je sličnost. Ovdje dobro utvrdi, jer kad te prelaze dobro utvrdi, onda je siguran. A to, o tome imaju posebne knjige napisane. O sličnostima u pojedinim kuranskim ajetima. Naprimjer, kaže se
Zašto je u ovoj suri, u ovome ajetu rečeno ve amene, a u drugoj suri, u drugom ajetu rečeno fe amene? Razlika je u ve i u fe. Ve znači i, a fe znači pa. Kako je razlika to? Objašnjavati kroz tefsir. Drugim riječima, da ti dokaže i pokaže da na ovome mjestu ni ta reklo bi se za nas sitnica, ali nema ništa sitnica u Kur'anu, jedno slovo, da nije moglo drugačije doći, da se nije moglo promijeniti, moralo je tako doći. I to je čudo, zato što je Kur'an kao formula jedna. Ti telefon kad nazoveš broj, jedan broj pogriješi, nećeš dobit ćeš nekog drugoga, nije to to. Dakle, jednostavno moraš ono ispoštovati onako kako jeste, da bi imalo svoga efekta i da bi dalo svoj rezultat. I posljednje u ovome kazivanju, pravilo 11. Pravilo da se iskoriste godine za hifz. I ovim želim da me pogrešno ne shvatite. Da stariji kažu gotovo je. Dižemo ruke. Ali vam ovo moram reći. Od 5. do 23. godine koji su ovdje u tome dobu, nećemo reći neka ustanu, ali neka pritegnu kajš. To su te godine. To je taj period. Od 5. godine do 23. Tu negdje. Kasnije sve teže. Na početku, u ovome periodu spomenutom, čovjek pamti lakše, a sporije zaboravlja. Dočim što godine sve više odmiču, što kosa više sjedi i kosti, dakle, postaju oronule, u tome slučaju sve teže. Zapravo, sve se teže pamti, a sve se lakše zaboravlja, suprotno onome prvom. Iskoristiti to vrijeme. Kažem opet, ima onih koji su u pozno doba naučili cijeli Kur'an. Pod starost naučili Kur'an. Poseban je trebao trud i posebna je nagrada za to. Ali iskoristimo vrijeme za hifz i kaže se u arapskom primjeru da je pamćenje u mladosti kao šta? Kao uklesivanje u kamen, ostaje. A pamćenje u starosti kao pisanje na vodi. Dakle, ode vrlo lako. Iskoristimo tu priliku, molim Allah tabaraka wa ta'ala da nam olakša pamćenje Kur'ana Kerima, da nam dadne da se s njime družimo, da nas učini od onih koji su posebni odabranici kod Allaha tabaraka wa ta'ala time što su se družili sa Kur'an Kerimom, time što su po njemu radili i među ljudima ga širili, da nam uzviše Allah tabaraka wa ta'ala olakša, pomogne i da nas učvrsti na tom putu. Amin. Arhamar rahim. Subhanakallahumma bihamdik. Ashhadu an la ilaha illa anta. Astaghfiruka wa atubu ilayk.